Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić kaže za RTS da je politika stvaranja Velike Albanije proces koji će se nastaviti i da premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti neće da stane. Kaže da Zapad ne interesuje priča o Velikoj Albaniji, ali i da su ti loši momci i njihovi momci. Uoči posete glavnom gradu Mađarske, gde ga između ostalih očekuje i sastanak sa turskim kolegom Erdoganom, Vučić je rekao da je za Srbiju važno da održava kontakt i da pokušava da ima najbolje moguće odnose sa Turskom. Najavio je da pravo iz Budimpešte leti na drugo mesto, gde će biti predstavnici Zapadnog Balkana i Brisela, navodeći da ga očekuju teški važni sastanci. Očekuje velike i teške pritiske na Srbiju po pitanju sankcija Ruskoj Federaciji, kako kaže, verovatno najteže do sada. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da penzionere od oktobra i januara očekuje povećanje penzija, a uz ono prethodno, najveće u istoriji do sada, to će ukupno iznositi 55%. On je pozvao penzionere i da uzmu penzionersku karticu, jer će od nje imati velike koristi. Mnogo toga radimo da bismo obezbedili popuste u velikim trgovinskim lancima, ali i drugim mestima. Važno je da je uzmu, rekao je Vučić. Tehnička škola u Staroj Pazovi jedna je od 42 škole u Vojvodini koja je dobila sredstva za sanaciju štete na zgradi tokom nevremena. Pokrajinska vlada je izdvojila 3 milijona 256.102 dinara za zamenu staklenika ove srednje škole. Sredstva je dobila za zamenu staklenika oštećenog u nevremenu na školskoj radionici, a obezbedila ih je pokrajinska vlada preko konkursa Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine. Osim na stakleniku, nevreme je nanelo štetu i na plafonima i zidovima radionice, a dobijanjem sredstava škola je ušla u proces saniranja posledica oluje kako bi sve bilo završeno pred polazak đaka 1. septembra. Osim ove obrazovne ustanove, sredstva za sanaciju štete dobila i osnovna škola Simeon Aranicki. Pravo na dodelu sredstava imale su sve ustanove osnovnog i srednjeg obrazovanja i vaspitanja i učeničkog standarda na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, čiji je osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina ili jedinica lokalne samouprave. Podnosioci prijave na konkurs mogli su da podnesu prijavu i kada su sredstva za saniranje štete bila niža od 10 miliona dinara sa PDV-om. Cena udžbeničkog kompleta za niže razrede iznosi oko 7.300 dinara, a za više, konkretno za sedmi razred, cena je negde oko 11.800 dinara. Kada je reč o srednjim školama i o zajedničkim udžbenicima za gimnazije i stručne škole, cena se kreće od 550 do 1.100 dinara i to najveći broj udžbenika, dok jedan broj dostiže cenu od 1.500 i nešto malo preko 1.500 dinara, rekla je Tamara Bačković iz Zavoda za udžbenike. Podsetimo da je od ove godine opština Stara Pazova obezbedila besplatne udžbenike za sve učenike od 1. do 4. razreda, a predsednik opštine Đorđe Radinović je rekao da se radi i na tome da u narednom periodu i stariji osnovci imaju tu mogućnost. Zavod za statistiku nedavno je objavio konačne rezultate o školskoj spremi, pismenosti i kompjuterskoj pismenosti našeg stanovništva na osnovu podataka prošlogodišnjeg popisa. Smanjuje se broj nepismenih i oni koji su završili samo osnovnu školu, a visokoobrazovani su sve brojniji. Očekivano, procenat kompjuterski nepismenog stanovništva je prepolovljen. 2011. bilo ih je više od 50%, sada manje od četvrtine građana. U prethodnoj deceniji i znatno je smanjen broj nepismenih. U odnosu na 2011. godinu, kada je gotovo 2% stanovništva bilo nepismeno, sada, da čita i piše, ne zna manje od 38.000 ljudi, odnosno 0,63% građana. Ministarstvo unutrašnjih poslova izdalo je dozvolu za probnu vožnju u Srbiji za dva vozila koja poseduju sistem da se kreću bez intervencije vozača. Ova dozvola izdata je za ograničeni prostor i uz obavezu da na mestu vozača sedi osoba sa vozačkom dozvolom koja je posebno obučena da kontroliše rad takvog vozila i ima mogućnost da u bilo kom trenutku isključi automatizovani sistem vožnje i preuzme kontrolu nad vozilom. Što pre ova tehnologija bude zastupljena
zastupljenija u saobraćaju, to ćemo pre imati manji broj nesreća, naglasio je savjetnik u kabinetu premijerke Stefan Badža. Gorivo je ponovo poskupelo i to za 3 dinara, tako da će u narednih 7 dana litar evrodizela koštati 202 dinara, a benzina 189 dinara, saznaje RTS. Nove cene goriva se objavljuju svakog petka do 15 časova. Kako EPS najavljuje, bez električne energije će sutra ostati potrošači u Belegišu u periodu od 8.30 do 14 časova u sledećim ulicama. Braće Trninić, Pere Radinovića, Dušana Gradića, braća Vlašić, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Sonje Marinković, Srete Adamovića, zatim Kralja Petra od brojeva 54 i 49 do kraja ulice, Vere Miščević, Steve Petrovića, Svetozara Miletića i ulica Vuka Karadžića od sredine do kraja ulice. U drugom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina sutra Jedinstvo iz Stare Pazove u Rumi igra protiv ekipe gradskog fudbalskog kluba Sloven. U nedelju Omladinac dočekuje Podunavac iz Belegiša, a ova utakmica, opštinski derbi, počinje u 11 časova. U drugom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu Radnički iz Nove Pazove na svom terenu dočekuje Slaviju iz Novog Sada, a u nedelju Dunav na svom terenu takođe igra protiv Hajduka iz Divoša. Jadran gostuje u Novom Sadu, a ova utakmica počinje u 10 sati. U drugom kolu Sremske lige Sremac iz Vojke u nedelju 20. avgusta gostuje u Novim Karlovcima ekipi Polet. Sve utakmice počinju u 17 časova. Srpski teniser Novak Đoković plasirao se danas u četvrtfinale Mastersa u Cincinnatiju, pošto je u osmini finala savladao Francuza Gaela Monfisa sa 2:0. Đoković će u četvrtfinalu igrati protiv Amerikanca Taylora Fritza, kome je još jedan Srbin, Dušan Lajović, zbog povrede predao meč pri rezultatu od 5:0 u prvom setu za domaćeg tenisera. Meč najboljeg srpskog tenisera i Fritza igraće se u noći između petka i subote, ne pre 2 sata i 30 minuta. Sutra iznad većeg dela Srbije promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, dok će se na istoku zadržati pretežno sunčano. Najniža jutarnja temperatura od 15 do 21, najviša dnevna od 29 do 33 stepena. Bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.